ova policija s nama, ako ste pošteni, skinite ta stranačka obilježja ljudi, skinite te stranke koji guše i nas i vas, stanite s narodom, mi 7. iz Tuzle krećemo pješke ljudi, pješke krećemo iz Tuzle za Sarajevo, pozivamo sve gradove da ih blokiramo ljudi, da zauzmemo Sarajevo, ne vladu, vlada je naša, to je naše, nećemo ih lupat, nećemo, mi ćemo njih zagušu, mi ćemo njih natjerati da brzo usvoje sve što smo tražili, brzo. Kad mi to uradimo, Bosna i Hercegovina je zemlja svih nas. Bosna i Hercegovina traži od vas, traži da vratite što živite ovdje. Do kraja zajedno, dok oni ne odu, nek pošteni pređu. Imate vremena pošteni, imate. Pređite s nama, kasno će biti poslije. Narod će sudit, vjerujte, nije narod kriv. Dokazi su kod nas, širimo ih. Vidit ćete da nije narod kriv. Krivi su bogati koji su vas popljačkali. Krivi su što plaćaju danas da vas lažu i dalje. Plaćaju da vam govore da je narod kriv. Fabrika kriva je moja isto koji vaša. Naše fabrike u Tuzli. Ljudi, tuzlanski kanton ne može da radi. 480.000 ljudi, 110 ne radi. 110.000 ne radi. 24 miliona, evo, papir ovdje dugujemo porez za nekakve firme. To su iste ove firme. To su isti lopovi. Kome da prijeti? Mi ćemo, ako bude potrebno, oduzeti tu imovinu. Ako treba, nećemo paliti opštinu, opština je naša. Palit ćemo njih ljudi. Ja imam 2 djece, ja hoću unuča, hoću da on ima djecu, hoću da rade svi. Ovo je rat za sve nas. Ovo je rat pravima. Oni su i prekršili, ovo su kriminalci ljudi. Ovo su najveći lopovi koje je Evropa i svijet vidio i traži od naroda da im sudi. Sudit ćemo im na sudovima. U parlament ćemo ući 9. U parlament sa zahtjevima ulazimo. Neće policija nas prijeti. Svaki grad ima predstavnike. Mi ćemo usaglasiti zahtjeve. Ućemo u federalni parlament. Povućemo palicu jednu koja se zove njihove ruke. Da nam odobre da i mi počnemo živjeti. Ako ne odobre, za njih života u Bosni i Hercegovini nema. Oni su nas izdali u rata, izdali su nas poslije. Hvala vam i nemojte stati narode.